Bolje sutra. Emisija za osobe s invaliditetom. Bolje sutra. Poštovani slušatelji, dobar vam dan u emisiji Bolje sutra. S vama je Marija Mraz, predsjednica Udruge osoba s invaliditetom Bolje sutra grada Koprivnice. Evo, današnja tema je tema koja nikad do sada nije bila u ovoj emisiji, dakle nikad nismo govorili o samozastupanju. A za ovu temu sam odabrala gošću Nicole Bali, voditeljicu grupe za samozastupanje u Udruzi za pomoć osobama s intelektualnim teškoćama Latice u našoj Koprivnici. Nicole, dobar dan, dobro mi došla. Dobar dan, draga Marija, hvala vam što ste me pozvali da gostujem u vašoj emisiji. Evo, slušatelji moraju znati da se Nicole i ja poznajemo dugo. Latice i Udruga Bolje sutra su u istom prostoru i bilo bi sada smiješno da ja nju oslovljavam sa vi i mislim da nam neće to niko zamjeriti. Nicole, tebe ljudi poznaju puno uloga u našoj lokalnoj zajednici. Počela si davno volontirati u udruzi Latice, evo skraćeno da ne govorimo čitavo ime, pa si tako i preuzela voditi grupu samozastupanja. Ja mislim da malo ljudi zna što je to samozastupanje, pa evo to je i moje prvo pitanje. Pa općenito se samozastupanje znači definira kao govor za sebe i znači govor o svojemu životu u vlastito ime. Znači osobe koje sudjeluju u samozastupanju su zapravo samozastupnici i oni govore znači o sebi. E sad, znači samozastupanje podrazumijeva da osobe koje govore o sebi znaju svoja prava i da govore o njima. Ono što se vama i meni čini samorazumljivim, da mi zapravo možemo govoriti o sebi, da možemo izražavati svoje želje, misli i osjećaje i da znamo zapravo da imamo pravo na komunikaciju, ponekad nije jasno osobama s intelektualnim teškoćama koje zaista često nailaze na nekakve teškoće u zajednici. U principu se samozastupanje znači odnosi na razgovor između svih živih bića. I vi se isto svakodnevno samozastupate, ja se isto svakodnevno samozastupam. Ali ono što mi je zapravo jako važno istaknuti, s obzirom na to da radim samozastupanje s osobama s intelektualnim teškoćama, je da znači mi samozastupanjem ne tražimo nikakve privilegije, nego da zapravo tražimo da se ostvare nekakva naša obična prava i da ostvarimo znači uobičajeni skladan život u zajednici bez diskriminacije. Ja bih to sad dok sam te slušala onako sebi protumačila da postoje različiti načini samozastupanja, ovisi o tome koliko imamo i intelektualnih sposobnosti, koliko imamo socijalnih vještina, koliko imamo, evo kako nam i priroda, odnosno rođenjem dobivamo neku moć govora više ili manje. Dakle, tako i način samozastupanja je izrazito različit. Ja sam ja to dobro shvatila. Tako, odlično ste to shvatili. U principu se zapravo samozastupanje znači kod svih odnosi na znači govor u vlastito ime, o vlastitom životu, ali može se postići na različite načine. I naravno, kao što nemamo svi razvijene komunikacijske vještine, kao što zapravo neke osobe s teškoćama u razvoju ni ne mogu govoriti pa se moraju izražavati na neke drugačije načine, bilo potpomognutom komunikacijom i slično. Tako zapravo mi možemo znači se samo zastupati i verbalnom komunikacijom i pisanom komunikacijom i govorom tijela i slično. I znakovnim jezikom. Tako je. Kao ljudi koji ne čuju. Znam da je davno pokrenut jedan pokret za samozastupanje. Kada i gdje je on nastao? Nastao je znači 60. godina 20. stoljeća u Švedskoj. I zapravo je to međunarodni pokret, znači on se onako proširio po cijelome svijetu za ljudska prava koje vode osobe s invaliditetom. Nama se znači vrlo često zapravo u udruzi čini da se ljudska prava ponajviše znači krše kod osoba s invaliditetom, kod osoba s intelektualnim teškoćama, nacionalnih manjina i slično. Rekla si 60. godina.
Mi to tek sad nekako sramežljivo evo uvodimo pa i u ovu našu Koprivnicu, pa mi kasnimo za Boga miloga pola stoljeća u tome. Dakle, malo me ovako velike razlike u odnosu na Europu ponekad i plaše i onda me i zapravo ne čudi kada evo se moramo izboriti da se samo zastupamo, koliko dugo smo evo bili pod nekakvim drugim voljama nekih drugih i dosta me žalosti kad vidim koliko zapravo kasnimo. Dobro, evo to je čisto samo moje razmišljanje bilo. Znam da postoji kad vi radite u grupi, odnosno u udruzi, da postoji samo zastupanje na razini grupe i individualno. Koja je razlika individualno i grupno? Tako je. Mi u Laticama, znači, odnosno kad ja radim s Laticama, potičem ih zapravo na samozastupanje prvenstveno kao članove kluba Latica. Znači mi njih osnažujemo na samozastupanje u grupi. I u principu, znači, taj način samozastupanja u grupi njima omogućava da se udruže i da zapravo zajednički djeluju kako bi imali utjecaj na zajednicu. Vjerojatno ste primijetili da su zapravo članovi kluba Latice često prisutni u nekim gradskim manifestacijama, sad smo počeli s kulturnim aktivnostima i slično. I zapravo jako nam je važno da kroz to grupno samozastupanje potaknemo članove da pomažu jedni drugima u ostvarivanju, znači, dostojanstvenog života u zajednici. Ono što je meni osobno važno je da oni zapravo se u toj svojoj grupi u kojoj radimo samozastupanje osjećaju sigurno, da mogu reći svoje mišljenje bez da ih itko osuđuje. Znači, to ste vjerojatno primijetili sami da kad se nalazimo u grupama kao što je razred, škola, pa čak i neko poslovno okruženje, ne možeš uvijek reći svoje mišljenje. Međutim, ono što mi radimo u našoj grupi za samozastupanje je da svima pružamo mogućnost da kažu svoje mišljenje i nitko se ne smije, znači, osuđivati zbog onoga što je rekao. I u principu nekako u toj grupi pokušavam potaknuti članove da imaju pozitivne odnose jedni prema drugima, prema zaposlenicima udruge, prema predsjednici udruge, onda prema našim volonterima, prema svim drugim udrugama koje su gore s nama u prostoru i prema društvu u cjelini. Uh-huh. Ovaj individualni, to je ipak kreće sve od nas osobno. Tako da i individualno zastupanje, ja mislim, kada ga dobro razvijemo, kad razvijemo tu vještinu, onda možemo i u grupi dobro se zastupati kao dio grupe. To individualno, koliko je to bitno? Evo, jedan primjer me zanima, kada bi, koji bi ti rado izdvojila, kada netko od članova kluba Latice kroz individualno zastupanje, samozastupanje, može ostvariti neko svoje pravo? Pa u principu, znači, individualno samozastupanje se odnosi na stjecanje kontrole nad vlastitim životom. I sad ono što se nama čini nekako samorazumljivim, znači gdje ćemo živjeti, koju odjeću ćemo danas nositi, što želimo raditi, želimo li ići u kino ili želimo popiti kavu u kafiću i kako želimo da se drugi odnose prema nama, to osobama s intelektualnim teškoćama ponekad nije dostupno. Znači, neke samorazumljive životne potrebe ne mogu zapravo ostvariti. I ono što je meni zapravo izuzetno drago je kad članovi, znači, nauče verbalizirati svoje potrebe. Primjerice, mi im, znači, dajemo mogućnost slobodnog izbora aktivnosti gore u udruzi, to je onako jedan najblaži primjer, i oni mogu zapravo sami izraziti mišljenje što žele raditi. Nekako mi se čini da članovi zapravo su s vremenom stekli naviku govorenja, ja ne želim raditi ovo, nego želim raditi nešto drugo. Tako da ih u principu grupiramo prema nekakvim njihovim željama. Kao što znate, mi gore imamo školu kuhanja, imamo razno razne kreativne radionice, radionice pričanja priča, sportski klub. Oni zapravo smiju sami odlučiti o tome što žele raditi. Prije ne toliko mnogo godina osobama s intelektualnim teškoćama i osobama s invaliditetom zapravo uopće nije bila dana ta mogućnost. Tako da, eto, to je samo neki primjer u našoj maloj zajednici. Uh-huh.
Da, svakodnevno smo svjedoci takvih situacija. Ja evo osobno često sam prisutna kada se kaže, evo neki od članova kažu, mene zanima sport, ja ne želim biti u kuhinji jer mi se to ne sviđa i nitko ga ne prisiljava zbog čega to ne voli, jer konačno nitko od nas ne voli baš sve što nam se ponudi. Ipak imamo neku snagu odabrati, ali lijepo ih je vidjeti kada već onako i neverbalnom porukom daju do znanja što im se sviđa, što im se ne sviđa, i mislim da se osjećaju nakon toga jako lijepo. Barem ja to tako vidim, i idu vrlo zadovoljni i veseli na aktivnost, da li u dvoranu, da li u kuhinju, da li nešto treće. Ali evo, mislim da je to i svima cilj, da se zapravo svi oni dobro osjećaju nakon onoga što odrade. Jesam u pravu? Tako, lijepo ste to zapravo primijetili. Naš cilj nije da u klubu, znači latice, ružna riječ, prisiljavamo ikoga da radi nešto što ne želi. Mi im nudimo različite mogućnosti i oni, znači, prema svojim željama i potrebama mogu odabrati što žele raditi. Naravno, moraju se znati i nekakve obaveze. I pravila. Osim samih nekakvih njihovih prava, oni moraju znati i svoje obveze i moraju znati pravila ponašanja. Pa primjerice, imamo neke sitne obaveze koje moramo zapravo odraditi svi zajedno, ali to prihvaćamo kao nekakav dio uobičajenog života. Tako, i svi kod kuće imamo određene obaveze i prema zajednici i konačno i u ulici gdje živimo imamo nekakve obaveze. Ok, evo sad smo dobili sliku kako to izgleda u klubu Latice, a znam da u Republici Hrvatskoj postoji mreža samozastupnika Hrvatske i zanima me tko je okupljen u toj mreži i koja je svrha te mreže. Mreža samozastupnika Hrvatske je u principu projekt koji se od lipnja 2017. godine provodi, znači provode ga Udruga za samozastupanje iz Zagreba u suradnji s Centrom za pružanje usluga u zajednici Ozalj. Koja je poanta? Pa poanta je zapravo u tome da se udruge koje, znači, provode nekakve bilo kakve aktivnosti samozastupanja, koje mogu biti zaista šarolike, jer aktivnosti samozastupanja ima onoliko koliko, znači onoliko vrsta koliko ima zapravo nekakvih vrsta potreba, i oni zapravo pokušavaju se umrežiti. Cilj je zapravo da se educiraju asistenti i samozastupnici kako bi se, znači, mogle provoditi te radionice samozastupanja. S obzirom na to da u Hrvatskoj ne postoji nekakav formalni oblik edukacije, znači, za samozastupanje, nego jednostavno sve se svodi na nekakve principe neformalnog učenja, pa i oni, znači, funkcioniraju na tom principu neformalnog učenja, organiziraju radionice, okrugle stolove, tribine, neformalne edukacije i slično. Znači, nekakva općenita ideja je da se ta ideja samozastupanja proširi kroz Hrvatsku i da se osobe, znači, s invaliditetom i osobe s intelektualnim teškoćama aktivno uključe u život zajednice. U biti da se isplete ta mreža, da bude zaista mreža koja će, evo, graditi ovakve temelje za samozastupanje. I sad kad razmislim malo, ako je pokret u Švedskoj krenuo 60-ih, pa za 60 godina imat ćemo nešto tako i mi. S obzirom da živimo u Hrvatskoj i znamo kako sve to sporo ide, dobro, ti ćeš još to doživjeti, ali ja više vjerojatno to neću doživjeti. No dobro, nebitno je, bitno da djeca koja dolaze žive u boljoj i ljepšoj zajednici nego što smo to mi imali prilike. Zanima me još u toj grupi za samozastupanje, koliko članova kluba Latica sudjeluje? S obzirom na to da dijelimo ured i zapravo da ste svakodnevno prisutni u našem prostoru, znači u principu ideja funkcionira da oni sami odaberu žele li sudjelovati na radionici samozastupanja ili ne, ali nekako se sad već događa da svi sudjeluju na tim radionicama. A to je koji broj otprilike? Nama recimo dolazi između 15 i 20 korisnika svaki dan. Nekad se, znači, dogodi da
nas bude, ne znam, 8-9, a nekada se dogodi da nas bude 25. Recimo danas je kišovito vrijeme, neki naši članovi udruge zapravo dolaze biciklima, pa pretpostavljam da ih danas nema gore mnogo. Znači, ovisi o vremenskim prilikama, o tome vladaju li viroze, o tome kako se oni osjećaju, jesu li godišnji odmori, praznici i slično. Ali recimo nekakav prosjek, ajmo reći, između 15 i 20 članova udruge, odnosno korisnika. Na početku, kad sam počela znači dolaziti u udrugu i raditi znači sa članovima kluba Latice, znate da sam ja prvo počela u Anđelima, mm-hmm. znači to je mlađa skupina djece, znači pružali su otpor. Oni nisu uopće bili naviknuti na to da zapravo netko s njima razgovara, da se igraju igre uloga, da ih se osnažuje, da im se jača samopouzdanje, da ih se stavlja u nekakve društvene situacije koje su potencijalno neugodne. Neki korisnici su zaista pružali otpor. Međutim, nakon 3 ili 4 radionice se dogodilo da kad sam došla znači gore u udrugu, ja još nisam skinula jaknu, već je netko povikao, došla je Nikola, i svi su sjedili za stolom. S tim da mi mijenjamo metode, nekad smo u nekoj drugoj prostoriji, većoj, u onoj dvorani, pa možemo u krug i slično, nekad smo za stolom, ovisi kako nam odgovara. Ali recimo da su sad znači svi članovi koji dođu taj dan u klub, svi se obično priključe samo zastupanju, eto. Evo, super. Nakon glazbenog broja razgovarat ćemo koje teme obrađujete, ali ajmo se malo odmoriti i poslušati neku lijepu glazbu. Bolje sutra, emisija za osobe s invaliditetom. Bolje sutra. U drugom dijelu emisije Bolje sutra razgovaramo o temi samozastupanje. Moja gošća je Nikola Bali, voditeljica grupe za samozastupanje u udruzi za pomoć osobama s intelektualnim teškoćama Latice u našoj Koprivnici. Evo Nikola, općenito si nas upoznala što je samozastupanje i neke evo male tajne koje nismo o toj tematici uopće znali. Čuli smo koliko je kada korisnika na toj grupi, a sad me zanima koje teme obrađujete tijekom jedne radionice, više radionica. Uglavnom tematika mi je baš zanimljiva, ono što je naravno aktualno, možda zadnja radionica ili nešto slično. Pa evo, ja sam zapravo ponijela svoj godišnji plan radionica samozastupanja, zato što su teme zaista raznolike. Pa zapravo sam ih nekako podijelila na dva glavna ciklusa. Prvi ciklus je zapravo život i podrška u zajednici, to sam ja tako nazvala, da se razumijemo. Ja sam to znači individualizirala onako kako mi se činilo da je potrebno. I drugi ciklus je preuzimanje odgovornosti. Znači u prvom ciklusu smo se bavili sobom, odnosno odgovorom na pitanje tko sam ja, pa nekim spoznajama o sebi. I onda drugi ja, znači odnos prema drugima ljudima u zajednici. I znači cilj toga je bio da se razvije pozitivan stav znači prema sebi i prema znači drugim članovima grupe. Ono što je mene recimo ova tema mi je bila posebno zanimljiva, jako me je iznenadilo da neki znači članovi nisu mogli govoriti o sebi jer im je bilo neugodno, nisu imali samopouzdanje. Tako da smo tu radili zapravo različite metode, koristili smo ploču na koju smo znači crtali o sebi, izražavali smo se pomoću slika i slično. Onda smo imali znači nekakve društvene uloge, to smo nazvali život u zajednici, radili smo znači prava i obaveze života u zajednici. Znači cilj nije bio zapravo samo ih uputiti koja su njihova prava, nego im reći da postoje nekakve obaveze koje se svi moramo znači držati. I tu smo malo znači se bavili bontonom. Vjerojatno ste primijetili da više ne ulaze znači naši članovi u ured bez kucanja, i općenito da se nekako drugačije ponašaju jedni prema drugima. Ono što smo mi još stavili tu, odnosno što sam ja osmislila tu, je posjet kulturnim institucijama. Znači radili smo nekakvo društveno prihvatljivo ponašanje, što se smije, što se ne smije raditi kad smo u posjetu nekoj kulturnoj instituciji. I radili smo znači podjelu kulturnih institucija. Tu smo uspjeli ostvariti jako lijepu suradnju s knjižnicom i čitaonicom Fran Galović Koprivnica i s gradskim muzejem, znači koji nam znači ustupaju da dođemo kod njih na nekakve radionice, koji dolaze i kod nas znači predstavljati nekakve programe, pa se zapravo naši članovi osjećaju društveno uključeno, što nam je jako važno.
I radili smo znači temu u tom prvom ciklusu Moj doprinos zajednici. Tu se bavimo pozitivnim stavom prema drugima, znači kako im moramo pomagati, kako se ponašamo prema drugim ljudima i slično. I zapravo to nekakvo aktivno uključivanje nam je jako važno. Pa zašto? Zato što članovi moraju osvijestiti da i oni znači trebaju i mogu biti znači aktivni i korisni članovi zajednice, od pomoći voditeljicama na radionici, od pomoći volonterima, znači trebamo se svi međusobno pomagati, to nam isto bilo bitno. U drugom ciklusu radionica smo imali, vi me slobodno prekinete ako previše pričamo o temu. Htjela sam samo dopuniti, evo kada si spomenula odnos prema drugima, moram priznati da evo vidi se rezultati rada na ovu temu i samo zastupanje, da kada naši članovi u kolicima dođu u našu udrugu uvijek su spremni pomoći, za razliku od nekih prijašnjih vremena nikada nisu to niti pitali, niti smatrali potrebnim, jednostavno živjeli su u nekakvom svom getu, bi ja rekla, i nešto što se sada događa, često nas zovu na kavu, što je evo jedan društveni događaj, kava je nama u Hrvatskoj izuzetno bitna i evo često puta smo pozvani popodne kada imaju vremena, ovisi što rade, tako da često zajedno i pijemo kavu. Eto, rezultati maleni, a možda za njih maleni, ali za evo zajednicu izuzetno veliki. Da, općenito su veliki rezultati i moram priznati da međusobno stvarno jedni drugima pomažu i našoj mlađoj, znači mlađoj skupini isto pomažu da se kreću u kolicima i ne znam, primijetili ste da kad roditelji dođu sa djecom u kolicima, oni inzistiraju da ih oni voze liftom i slično, eto. Tako je. Zaista pomaka je puno, nešto smo samo dotaknule, vjerujem da će za godinu dana biti nešto novo i da će se taj odmak vidjeti još bolje i kvalitetnije. Ali evo ono što je meni upalo u oko, to primjećujem veliku razliku i uvijek kada dođu evo i recimo na vrata, uvijek pitaju da li mogu ući, ne ulaze kao što je to bilo nekada. Evo to bi za ljude koji nemaju nekakve teškoće intelektualne pogotovo bilo možda zašto mi sad o tome pričamo, međutim za ljude s intelektualnim teškoćama koje nitko nije učio i poučavao o tome, to je izuzetno bitno. I evo kroz to si mi zapravo i odgovorila na ovo desetno pitanje o našim iskustvima, o iskustvu u radu u samozastupanju, a ja bih htjela reći zapravo što me je potaknulo na ovu temu da razgovaramo u ovoj emisiji, a to je bila jedna brošura koju ste dobili u svoju udrugu od udruge samozastupanje iz Zagreba, a na brošuri je pisalo Neka moja imovina ostane moja imovina. Čitajući tamo primjere zapravo vidjela sam i zapravo ja mogu sad iz iskustva reći da se te nemile i neželjene situacije događaju osobama s tjelesnim oštećenjima koje nemaju intelektualna oštećenja i upravo ta imovina često ne ostane njihova imovina. Međutim, kada se radi o ljudima s intelektualnim teškoćama ili nekim psihičkim poteškoćama, ipak se mora pristupiti na jedan drugi način kada netko evo staje u zaštitu njihovih prava. Tako je, mi zapravo znači udruga nam šalje zaista te svoje brošure, materijale i zahvalni smo im na tome, ali mi ne ulazimo u posjedovanje odnosno pravo na imovinu s obzirom na zakonske regulative kao što je znači oduzimanje ili posjedovanje poslovne sposobnosti i slično, nego mi govorimo znači o raspolaganju imovinom kao zapravo imovina u smislu posjedovanja recimo bicikla. Znači mnogi naši članovi ne zaključavaju svoj bicikl, što je onako neki banalni primjer. Međutim, često im se događa da im se taj bicikl otuđi i onda su poprilično nesretni, kao što bi svatko naravno drugi bio nesretan, pa recimo znači bavimo se time kako trebamo postupati prema svojoj imovini, znači odjeći, mobitelima, biciklima, ruksacima i slično, i kako trebamo znači postupati
prema našoj zajedničkoj imovini, a pogotovo se znači tu misli na prostor koji nam ustupa, znači Podravsko sunce, jer nam je jako bitno da taj prostor znači ostane očuvan, da ga ne oštetimo, i moramo znači paziti na nekakve naše zajedničke stvari koje imamo, koje kupujemo preko projekata ili dobivamo iz donacija. Jer jednostavno znači ne bi nam se više smjelo događati da nam netko namjerno u ljutnji potrga imovinu ili da otuđi imovinu. Tako da eto, na tome radimo. Znači da oni poštuju našu zajedničku imovinu, da poštuju imovinu jedni drugih i da vani recimo u gradu znaju da javna imovina kao što su klupice u parku, pa onda recimo priroda i slično, moraju imati nekakvu određenu dozu odgovornosti prema tome. U tom smislu se mi bavimo imovinom i to nam je jako bitno. Apsolutno, ja jednog dana ćemo razgovarati o ovim kao što su nekretnine i nasljeđivanju, ali to je još, zato ima vremena, za sada se ipak brinu skrbnici, roditelji ili država. Evo, imamo još dovoljno samo vremena da nam pojasniš da li se može osoba s intelektualnim teškoćama izboriti bez podrške za svoja prava i da li, pa i na to da govori u svoje ime i odnosno da se samo zastupa. Ako nešto želi, primjer, ode na poštu, želi poslati pismo, da li će bez podrške uspjeti to sam? Marija, kao što znate, to ovisi znači o stupnju teškoća koje osoba ima, ali u globalu ja bi na vaše pitanje odgovorila s ne. Znači, osobama s intelektualnim teškoćama je zapravo potrebna konstantna potpora da bi se zapravo postigao nekakav uobičajen tijek života, odnosno normalizacija njihovog života, te kako bi oni zapravo mogli znači aktivno sudjelovati i biti uključeni u zajednicu. Dobar primjer slanje pisma na pošti, znači poprilično sam sigurna da bi većini naših korisnika zaista trebala velika pomoć kada bi pokušali samostalno poslati pismo. Ali dobro, evo taj mali primjer neka nam bude svjetlo i putokaz za ono što zapravo želimo za sve naše sugrađane s intelektualnim teškoćama, pa i od toga da odaberu koju će odjeću nositi, da samostalno pošalju pismo, kupe neki drugi predmet u dućanu i da nakon toga, nakon te obavljene radnje, osjećaju se zaista dostojanstveno kao svako ljudsko biće koje, evo, i mi koji nemamo intelektualna teškoća ipak zadovoljimo na neki drugi način. Evo, Nikol, hvala ti lijepa što si podijelila ovo iskustvo s nama, slušateljima. Vjerujem da ćemo i neke druge teme na temu samozastupanja obraditi, razgovarati i da će nam u nekoj drugoj emisiji doći sa još lijepim primjerima o samozastupanju. Slušateljima želim ugodan dan i do slušanja za 14 dana. Bila je već jedna emisija Bolje sutra koju je za vas pripremila i vodila Marija Mraz, tehnički realizirao Zvonimir Kušinić. Ostanite dalje uz 941. Bolje sutra. Emisija za osobe s invaliditetom. Bolje sutra. Ovaj program su financiranje sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnost elektroničkih medija.